Udruženje Izlazak u saradnji sa Kancelarijom za borbu protiv droga Vlade Republike Srbije organizovalo je danas multisektorski sastanak. Ovom prilikom predstavljen je trogodišnji regionalni projekat pod nazivom Biram oporavak, koji će do kraja 2019. godine biti realizovan u Bosni i Hercegovini, Srbiji i Crnoj Gori, a u partnerstvu sa Svetskom federacijom protiv droga. Ispred grada Sombora prisutna je pozdravila predsjednica Skupštine grada Sombora Ljiljana Tica i izrazila zadovoljstvo što je i Sombor obuhvaćen jednom ovakvom veoma značajnom i korisnom edukacijom u trenutku kada su u društvu evidentni problemi osoba koje imaju zavisnosti različitih vrsta. Projekat se realizuje sa ciljem da se unaprede servisi za osobe s problemom zavisnosti sa akcentom na osobe iz manjih sredina, kao i da se povežu svi akteri unutar zajednice kroz multisektorsku saradnju i umrežavanje kako bi se osoba u procesu oporavka od zavisnosti zajedničkim naporima podržala i dovela na mesto njenog maksimalnog potencijala. Razlog zašto smo mi danas tu u Somboru je multisektorski sastanak koji organizujemo u saradnji sa Kancelarijom za borbu protiv droga Vlade Republike Srbije, sve u cilju promovisanja regionalnog projekta koji se zove Biram oporavak, koji mi sprovodimo zajedno sa partnerskim organizacijama iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, naravno mi ovdje u Srbiji. Također drugi razlog je da bi kancelarija jednostavno procenila stanje i situaciju na terenu, odnosno što se dešava u unutrašnjosti Srbije, znači van, kad kažem unutrašnjost, mislim sve ono što je van Beograda i Novog Sada na neki način, da vidimo kako je stanje na terenu, a sve da bi predstavili oni svoje nadležnosti, ingerencije i da bi jednostavno mogli svi zajedno da vidimo šta je bilo najidealnije kada se bude radila nova strategija za borbu protiv droga i novi akcioni plan za tu istu strategiju. Kao jedna od glavnih aktivnosti projekta uspostavljena je besplatna i anonimna telefonska linija, web stranica i besplatno savjetovalište za problematiku zloupotrebe droga. Predstavnici Kancelarije za borbu protiv droga Vlade Republike Srbije govorili su o važnosti multisektorske saradnje kao i o ulozi i nadležnostima Kancelarije.